Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Nazmin doktor je dao izjavu. Koja je najnovija situacija? Nove vijesti o zdravstvenom stanju Nazmi Yılmaz i dalje stižu. Saznalo se da Nazmi Yılmaz više nije mogla podnijeti stres koji je doživjela i da se njeno mentalno zdravlje pogoršalo. Njena porodica je preduzela neophodne korake da hospitalizuje Nazmi Yılmaz u kliniku. Ljekar Nazmi Yılmaz izdala je saopštenje. Makbule Esra Kocak, jedna od vodećih psijatara u Turskoj, također je doktor Nazmi Yılmaz. Esra odgovara na pitanje o zdravstvenom stanju Nazmi Yılmaz. Stručnjak doktorica je izgovorila sljedeće riječi. Vijest u javnosti da je Nazmi Yılmaz hospitalizirana u duševnoj bolnici i da je izgubila razum nije tačna. Kaže da je dobrog zdravlja. Međutim, bilo bi uvjerljivije da je Nazmi Yılmaz dala ove izjave. Ne razumijem zašto Nazmi Yılmaz insistira da se ne pojavi na ekranu i da ne daje nikakve izjave. Veliki pozdrav!